Evropski put Bosne i Hercegovine i Ćorso, kako i pravo je pitanje kako će biti nastavljena, a to su potvrdili evropski zvaničnici, izjavio je ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak. Pozvao je na zajednički sastanak vlade Srpske federacije BiH, savjeta ministara i predstavnika distrikta Brčko, na kojem bi bili definisani dalji koraci kada je riječ o evropskom putu Bosne i Hercegovine. Crnadak je izjavio da je odlukom komisije u slučaju ambasadorke Mirsade Čolaković otvorena Pandorina kutija, te da je to politička odluka. Otvorena je Pandorina kutija. Svaki ambasador, a ministar pogotovo, od sada ima pravo da sam donosi odluku da li će neki dopis, neko pismo proslijediti ili neće. I kako god odluči, neće snositi sankcije. I oni koji su doveli do ovoga, neka se dobro zamisle šta su radili. Zamislite sada situaciju da se ovo počne dešavati redovno. Da napiše, ne znam, jedan ministar, jedan član predsjedništva, ozbiljne neke stvari u drugu državu, a tamo ambasador stavi to u džep i neće da proslijedi dalje.